Braćo moja draga, odgovor je u nama samima. Mi smo problem. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Inna Allahe la yugayru ma bi qawmin hatta yugayru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se taj narod ne promijeni. Sve dok muslimani se ne promijenu, ne mogu očekivati pomoć od uzvišenog Allaha. In tansurullahe yansurkum. Ako vi pomognete Allaha, pomognete vjeru, pomognete din, vaš će Allah pomoći. 1+1. Evo nekoliko savjeta unutar ovog savjeta šta trebamo učiniti. Prva stvar, početi od sebe. Mi dosta puta gledamo vijesti na Facebooku, na internetu, na kahvama kod komšija. Ne velja naš predsjednik, ne velja turski, ne velja saudijski, ne velja katarski. A mi smo preskočili sebe, preskočili svoju kuću. Naša kuća je prepuna harama, puna filmova, puna serija. Još imate slika nekih prijašnjih predsjednika kod velikog broja muslimana po kućama uče im još i fatihe. Kladionice, koliko namaza ostavljamo, koliko razgoličenosti, koliko bluda, koliko alkohola. Prijašnji narodi su uništavani samo zbog jednog grijeha. Mi te sve grijehe imamo u paketu. Nemoj da kome pada na pamet da pita kada će Allahova pobjeda i pomoć. Kada se mi popravimo. Kada se mi popravimo. Kada nas na sabahu bude onoliko koliko nas bude na džumi. Tada. Prije toga nemojte postavljati pitanje. Pa da počinjemo od sebe. Ku anfusekum wa ahlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe. Prvo sebe. I svoje porodice od vatri. Mi bi čuvali cijelu planetu, ali samo sebe da ne čuvamo. Čovjek, volki mu džep, Drina se tu oslikala, ne može se riješiti cigara, ali on rješava pitanja Bliskog istoka. Riješi sebe, hadžijaba, der cigare ostavi. Kamatni kredit na svakom koraku, ostavljamo namaz. Hoćemo pobjedu, hoćemo da meleki siđu. Onda treba, braćo madra, krenimo od sebe.